Ministarstvo za brigu o selu ove godine sa 500.000 dinara finansira miholjske susrete sela u Malom Jovanovcu nadomak Pirota. Mesna zajednica izdvojila je 100.000 dinara. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Vidojka Panajotovića, saradnja s ovim ministarstvom je odlična. Prošle godine sa 400.000 dinara Ministarstvo za brigu o selu finansiralo je sličnu manifestaciju u selu Dojkinci. Panajotović ističe da je dobro što se ove godine miholjski susreti organizuju u selu koje je bliže gradu. Biće organizovani programi i takmičenja za decu, ali i odrasle. Ja sam zadovoljan što se ovdje dešava na kružnom putu. Mali Jovanovac, tu je centar. Mali Jovanovac preko mosta je veliko selo. Vidim da u programu upisano da će tu da od Berilovca, preko Izvora, Krupca, Veliko selo, Mali Jovanovac, Veliki Jovanovac, Trnjana, Poljska Ržana, svi ćete učestvovati u tom programu. Tu je nekde oko 4.500 ljudi u pitanju koji borave stalno gore i nama je cilj da oživimo, da se nešto dešava i na kružnom putu. Znamo da u Krupcu ima jagnjada, da ovamo, oni su ljudi izrazili želju, došli kod nas. Biće takmičenje, malo neko takmičenje u pripremljenju hrane, biće sportska takmičenja u velikom futbalu, biće tu nadlačenje konopca, skoku dalje, više bojiš. Vraćamo se nekad što je bilo, tako da pravi interes, biće ljudi, biće takmičenje za decu i za odrasle. U Pirotu je Ministarstvo za brigu o selu finansiralo kupovinu 18 kuća sa okućnicom. Prošle nedelje potpisan je ugovor sa još jednom porodicom u sklopu ovog programa ministarstva. U selu dobili smo još jednu kuću, samohrana majka iz Berlovca. Meni je drago da svakom, kad bude komisija sedala, uvijek dobijemo po jednu kuću, dve, tri. I ovo je 19. kuća i očekujem da do kraja godine još toga bude za Pirot i za naše Pirotčance. Drago mi da se ljudi javljaju, drago mi da žele da žive na selu, da se osamostale, da imaju gde, svoj dom, naročito oni ljudi koji imaju više dece, pa stambeni prostor u kojem žive sa roditeljima, je vrlo malo iskućeno i sad se osamostale, a to je sve tu blizu oko Pirota. Najdalje je Temska i Sukovo koji su dobili kuće. Jer ja i te ljude razumijem, oni rade u Pirotskoj privredi, i mora nešto da žive. Kad bi kupili kuću, evo sad pominjamo Dojkinci gore, ono bi morali da žive od nešto. Ne može samo kupiš kuću, imaš kuću, od čega će živi prolazi. Konkurs Ministarstva za brigu o selu za sufinansiranje kupovine kuće sa okućnicom traje do novembra. Panajotović kaže da je 8 zahteva iz Pirota već poslato ka ministarstvu, a da se očekuju rezultati konkursa do kraja godine.